Tmurno i kišovito danas u Novom Sadu, jutarnja temperatura 6, najviša dnevna 8 stepeni, duva lagani zapadni vetar brzinom do 5 metara u sekundi, vazdušni pritisak oko normale 1006 milibara. Sutra promenljivo oblačno vreme, jutarnja temperatura iznosit će 3, maksimalna dnevna 6 stepeni. Slab severozapadnjak duvaće brzinom do 3 metra u sekundi. Vazdušni pritisak će biti povišen 1017 milibara. Promenljivo oblačno vreme u Novom Sadu narednih 5 dana. Uslova za kišu biće u četvrtak i petak. Jutarnje temperature će se kretati od 0 do 3 stepena, dok će dnevne biti u rasponu od 5 stepeni u četvrtak do 10, koliko će biti izmereno za vikend. Očekuje se nepovoljna biometeorološka situacija za većinu hronično obolelih, a naročito za osobe sa cerebrovaskularnim i respiratornim oboljenjima. Nervoza, pospanost i glavobolja su moguće kod meteoropata.